U srijedu 14. januara gledate Intervju 20 sa guvernerom Centralne banke Bosne i Hercegovine Kemalom Kozarićem. Znači ne sve novce u jednu banku, nego jednostavno prepoznajte i uslugu i kvalitet. S druge strane, ako banka nudi veću kamatnu stopu od konkurencije, to je prvi znak da ima problema. Da li biste vi osjećali, dakle, profesionalnu pa i moralnu obavezu da izađete u javnost i kažete imamo po tim izvještajima indicije da ta i ta banka može da klekne vrlo brzo? Ba da, ja bi to sigurno radio. I evo, vjerojatno znate i da sve nije ni ovdje idealno, da nam se desio problem koji nam se desio ovdje u glavnoj jedinici Sarajeva, da smo nedavno imali krađu, što je naravno bio veliki šok. On je priznao da je 600.000 konvertibilnih maraka otuđio iz trezora. Je li to u istinu 600 ili je 1.600.000? 600.000 je, mi smo 15 dana brojali taj trezor i svaki pfening je prebrojan. Znači, generalno, evo sad mogu da kažem da je to 600.000. A ko kontroliše trezor? Da li imate vi neke vaše interne te kontrole upadnu sad pa prebroje? 12 puta ove godine je kontrolisan taj trezor. Svi 12 izvještaja govori da je stanje u trezoru uredno. Kako će se nadoknati taj novac, osiguranje? Pa, to je zadnja instanca koju ćemo mi koristiti. Iz te vaše životne priče koja je vezana za fudbal, što vi mislite, gospodine Kozač, o Evropsko prvenstvo? Hoćemo li se mi plasirati? Pa, loše nas je krenulo u ovim kvalifikacijama. Pa, volio bi da se plasiramo, ali nisam siguran. Mislim da nam nije trebalo potres sa selektorom. Selektor je zaslužio i imao kapaciti da nas odvrne Evropsko prvenstvo, sad nisam već siguran. Intervju 20. Srijedom u 21. na BHT 1.